Predsjednik privremenog organa opštine Veliko Gradište Dragan Mirić potpisao je ugovore za dodjelu sredstava iz budžeta opštine za finansiranje godišnjih programa za 2024. godinu sa 31 organizacijom iz oblasti sporta čije je sedište na teritoriji ove lokalne samouprave. Potpisivanje je održano u sali novoizgrađenih fudbalskih slačionica u neposrednoj blizini sportske hale sportskog centra Veliko Gradište. Predsjednik Mirić posjetio je da su nekada u budžetu imali skromna sredstva za sport, dok je sada to dosta pristojno, od čega klubovi mogu i da žive i obavljaju svoju funkciju. Ove godine iz budžeta je za sport opredeljeno oko 65 miliona dinara, odnosno 6,75%, što je više od postotka Evropske unije, ali i ostalih opština i gradova u Srbiji. Da ono što mi imamo, ja često govorim, Gradište je grad turizma, sporta, kulture i poljoprivrede. I to treba da negujemo. Tih hiljadu deca koji se bave sportom treba očuvati, proširivati, povećavati sportsku infrastrukturu. Ja sa ponosom često pričam, počeo u sportske hale u vrtiću, da imamo sportsku halu za onu malu dečicu od 6 meseci ili godinu dana, koja je kompletno opremljena do 3 gradske hale, gimnazija, hala na jezeru i gradska hala, halu u Majlovcu, evo pripremi je sportska sala u Srednjevu, tako da imamo neke sportske tereni i tako dalje, imamo preduslove da se deca bave sportom. I to je naš zadatak. I to će da nastavimo i u buduće. U proteklom periodu investirano je u izgradnju sportske infrastrukture, za što je uloženo oko 250 miliona dinara. Završena je hala sportova na Srebrnom jezeru sa kompletnom opremom i teretanom, negde oko 150 miliona dinara. Ove fudbalske slačionice, pre neki dan su nam bili ljudi iz regiona Zapadne Srbije u fudbalu, oni kažu da malo klubova i u drugoj ligi, pa čak i u prvoj, neki klubovi nemaju ovakvu infrastrukturu i ovakve slačionice. Urađeni su tereni za basketbol kamp na jezeru, teren za beach volej na Srebrnom jezeru na samoj plaži, mislim da je to jedan od lepših terena što se tiče odbojke. U gradskom parku teren za male sportove je uređen, led reflektori su urađeni i ovde na pomoćnom terenu, urađen je poligon u Pečanici, Majlovcu, Makcu. Ukupna vrednost tih investicija je bila negde oko 250 miliona dinara za protekli period što se tiče sporta. Mirić je potvrdio da će lokalna samouprava, kao i do sada, podržati sve klubove i pružiti maksimalnu pomoć kod otvaranja novih i najavio nova ulaganja u sportsku infrastrukturu. Što se tiče nekih planova, mi imamo i dalje u planu da podržimo sve klubove kao i do sada, da pratimo bar te troškove, da pomogne se maksimalno kod otvaranja novih klubova i fudbalskih i drugih klubova, jer ima, pojavljaju se doduše još dosta stidljivo, ali treba to negovati, stoni tenis, pa da vidimo još neki klubovi, za šta god ima interesovanje treba podržati. Planiramo da i dalje se nastavi sa uređenjem terena, na proleće će ovaj teren za tenis koji je na polju da se asfaltira i onda bude više namenski, ne samo za tenis. Urađen je projekat i konkurisali smo za pokrivanje oni dvoje terase na hali na jezeru, gde bi se dobilo, boga mi, blizu 1000 kvadrata, čini mi se, prostora za različite namene da se pokriju. Ljudi iz Zapadne Srbije su bili i mi očekujemo njihovu, bar tako smo se dogovorili, punu podršku kod apliciranja, jer iduće godine Fudbalski klub Legazpi slavi 100 godina postojanja i da konkurišemo za teren sa veštačkom travom. Već su preduzeti koraci da dođu projektanti, kao i natkrivanje i sređivanje tribina na glavnom terenu i naravno u planu je da se gradi i jedan sportski centar na Srebrnom jezeru sa dva fudbalska terena, to se traži investitori, imamo neke pregovore, ali o tom potom.
Ugovori su potpisani sa 31 sportskom organizacijom za 38 programa, a o uslovima i sprovođenju konkursa potpisnicima ugovora obratio se direktor sportskog centra Veliko Gradište Saša Branković, koji je rekao da je sve po zakonu o sportu urađeno i nadležna komisija od 6 članova je pregledala sve ponuđene projekte i uputila preporuku lokalnoj samoupravi o dodjeli i raspodjeli traženih sredstava. Branković je zatražio od klubova i sportskih organizacija da dostave do kraja ove godine potrebnu dokumentaciju o utrošenim sredstvima u ovoj 2023. godini.